U okviru redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Stara Pazova i Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, uslove za davanje krvi ispunilo je nešto više od 40 staropazovčana. Odziv je bio zadovoljavajući, što je rezultat dobrog rada osnovne organizacije Crvenog krsta. Akcija je sprovedena uz poštovanje epidemioloških mera i uz detaljan pregled svih potencijalnih davalaca. S obzirom na letnje mesece i period godišnjih odmora, zalihe krvi jesu trenutno niske, ali deficit jedinica krvi nije drastičan. Trenutno jeste generalno deficit krvi, pogotovo je bilo sad letos ovaj deficit krvi zbog ovog nekog mirnog perioda kada su nastavljene ovaj operacije koje su čekale i tu je bio neki, ali snalazimo se, mali manjak možda, ali snalazimo se. Dobrovoljno davanje krvi nije samo humano delo kojim pomažete drugima, to je također dobar način da pomognete i sebi. Krv je nešto što jedini produkt koji ne može da se napravi i jedini način kako da se dođe do njega je tom nekom ljudskom solidarnošću, znači čovjek čoveku da da, i apel je uvek prisutan u tom smislu da svako ko je zdrav, ko se osjeća sposobnim i ko i u sebi ima tu nit humanosti, bi trebao da dođe da da krv, je samim tim će proveriti i svoje zdravlje i ukoliko da krv, to znači da je apsolutno zdrav. Za velike humane gestove nisu potrebni ni specijalni događaj ni novac, jer svako od nas posjeduje nešto mnogo vrednije, a to je upravo krv. Lepi osjećaj kao, ne mogu da vam opišem. Dajte vi krv pa ćete vidjeti. Akcije dobrovoljnog davanja krvi nastavit će se i u budućem periodu, pa će tako u septembru akcija najpre biti organizovana 12. u Novim Banovcima, potom 19. u Novoj Pazovi, a zatim i 30. u Staroj Pazovi.